Održavanje izvorišta vode kao i pogona koji je prerađuju zadatak je lokalnih samouprava, odnosno preduzeća koje se bave vodosnabdevanjem. Izuzetna važnost u svakom sistemu se pridaje zaštiti i održavanju, a kako kažu u javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija Novi Sad, na ovu temu se obraća pažnju u više segmenata i kroz nekoliko različitih službi. Služba unutrašnje kontrole, njen zadatak jeste podizanje nivoa discipline zaposlenih kao i očuvanje imovine našeg preduzeća. Služba zaštite na radu i zaštite od požara jeste sprovođenje pravnih normi iz oblasti zakona o bezbednosti zdravlja na radu kao i o zakona zaštite od požara. Služba tekućeg održavanja jeste održavanje naših objekata koji su od strateškog značaja za grad Novi Sad. Najvažniji prirodni resurs mora biti zaštićen na adekvatan način. U Novosadskom vodovodu je instaliran video nadzor na izvorištima, bunarima, kao i u fabrici vode. Osim toga, službe koje su zadužene za održavanje i zaštitu rade danonoćno na njihovom obezbeđivanju. Služba fizičko-tehničkog obezbeđenja ima za zadatak obezbeđenja zaposlenih lica u javnom preduzeću Vodovod i kanalizacija Novi Sad, kao i obezbeđenje zona sanitarne zaštite, rejnih bunara i objekata. Zaposleni čuvari koji rade na bunarima rade smenski rad 12-24, odnosno imaju patrolno obilaženje u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i vojskom. Najveći grad u Vojvodini ima tri izvorišta i desetine bušenih i takozvanih reni bunara. Proteklih godina su posle decenijskog čekanja konačno određene zone sanitarne zaštite izvorišta koje se danas štite na maksimalno visokom nivou. Voda u Novom Sadu, za razliku od velikog broja lokalnih samouprava u Severnoj Srpskoj pokrajini, je odličnog kvaliteta i prerađuje se po svim standardima zdravstvene bezbednosti.